الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. Firdaus, ima Buhari i drugi bilježi hadis od Allahov poslanika li se nama da rekao: kad tražite od Allaha džennet, tražite Firdaus. Jer to je najuzvišeniji i on je centralni džennet. I njega izviru džennetske rijeke, a iznad njega je arš prestolje milostivog. Najveći stupanj dženneta. Da namaz obavljaš sa skrušenošću. Da kloniš se ono što se ne tiče. Braćo moje. Da izvršavamo, jeli, udeljujemo sadaku i da čuvamo svoje stidna mjesta, četvrta osobina, i da izvršavamo emanete i obaveze. I šesto jeste, braćo moja, samo šest stvari, Allah, samo šest stvari, da izvršavaš, obaveš namaz u bivakija, u njenom vaktu, u njenom vremenu. Evo dženet Firdausa. Dženetu l'ala, najveći stupan dženeta. Najveći stupan dženeta. I praću, u tom dijelu dženeta su i poslanici, i rovjesnici, i bit će šehidi, bit će oni koji su ispravljali stanje zajednice, kako se pokvari, Allah pošalje nekoga. Bit će najbolji ljudi, bit će ashabi poslanika ali salama. A zamislite, dođeš, ha, došao su dženet Firdaus, pa vidiš Allah poslanika ali salama. Esselamu alaikum, ja Resulullah. Pa vidiš Ibrahim ali salam. Esselamu alaikum, ja Ibrahim. Neka je mir na tebe Ibrahim. Pa ga pitaš kako je bilo na njega. Kako su ga zlotvori od njegovog naroda pokušali spaliti u lomači vatri. Pala Adelešanovo zaštitio me i sačuvao od takvog naroda. Pala učinio da vatra postane hladna i postane potpuno selam, ona mirna, hladna i spasonosna za Ibrahima ali salam. I sa njim se družite. Evo ga, šest osobina, brate, ispuni, Allah Đelešanu to obećava da si uspio. A niko drugi do Allah doista ne ispunjava potpuno obećanje. كتابك مهتدي.